Ovo je treći zajednički projekat koji otvaram zajedno sa predsjednicom opštine Apatin i velika mi je čast da smo realizovali 3 veoma bitna projekta kako za građane Apatina, tako i za građane Sombora. Danas smo otvorili i pustili u rad deonicu od Stapara do Prigrevice. U pitanju je lokalni put koji je finansiralo Ministarstvo građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja. Dužina kompletne deonice koja je rekonstruisana je 6,15 km, a širina je 6 metara. Također, pored samog kolovoza urađene su i bankine, odvodni kanali, kompletno signalizacija u kojoj su se uključili i opština Apatin i grad Sombor. Pored rekonstrukcije državnog puta od Sombora ka Apatinu dobili smo još jedan prelep projekat koji će značiti pre svega stanovnicima opštine Apatin i grada Sombora, ali verujem i drugim građanima koji dolaze u naš grad i u našu opštinu.